Sanitarni čvorovi, njih 30 u osnovnoj školi Sveti Sava u Brodu, bit će sanirano, a ugovor o sanaciji sa izvođačem radova potpisao je načelnik opštine Ilija Jovičić. Sredstva za ovaj projekat obezbjeđena su iz donacije vlade Srbije uz sufinansiranje lokalne zajednice. Dobili smo sredstva u iznosu od 70.000 eura, međutim to nije bilo dovoljno, pa smo morali iz budžeta dodatnih 60.000, tako da je blizu 200.000 maraka košta ovaj investicioni zahvat. Na taj način će biti stvoreni uslovi za optimalan rad u ovoj školi, koja je inače proglašena ili dobila ocjenu odličan, čime se mi u Brodu i ponosimo, i to je jedna od rijetkih škola u ovoj regiji, jedna u Dobu je dobila, da je dobila tako visoko priznanje, visoku ocjenu svoga rada, organizacije i nastavnog obrazovnog procesa. Jovičić je dodao da će od donacije Srbije uskoro stići i sanitetsko vozilo za dom zdravlja. Iz ove obrazovne ustanove su istakli kako je ovo posljednja faza uređenja škole. Ovo je projekat koji je bio od krucijalne važnosti i nešto što će značajno podići kvalitet rada i življenja u školi. Pogotovo se to odnosi na učenike. Gojković je podsjetio da je škola prije 4 godine bila obuhvaćena i projektom energetske efikasnosti.